Sjednica Skupštine opštine Prijepolje zakazana je za ponedjeljak 20. mars 2017. godine sa početkom u 10 časova. Na dnevnom redu naći će se 20 tačaka, ističe sekretar Skupštine Azemina Kozica. Za ovu sednicu Skupštine opštine planirano je razmatranje programa rada i finansijskih planova za 2017. godinu javnih preduzeća i ustanova čiji je osnivač Skupštine opštine Prijepolje. Također, u okviru tačaka predloženo je i donošenje odluke o opštinskoj upravi opštine Prijepolje, kao i predloga rješenja o obrazovanju komisije za koordinaciju inspekcijskog nadzora nad poslovima iz izvorne nadležnosti opštine Prijepolje, kao i program donošenje programa zaštite uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta opštine Prijepolje za 2017. godinu, što inače i obaveza da lokalna samouprava donese do 31. marta 2017. godine.